Više stotina obožavalaca je ispred palate predsjednika Republike Srpske u subotu oko 14 časova dočekalo velikim aplauzom poznato italijansku glumicu Moniku Belucci, koja je sa srpskim režiserom Emirom Kusturicom i direktorima čuvenih festivala u Kanu i Maroku došla u posetu predsjedniku Srpske Miloradu Dodiku. Nakon 40-minutnog prijema kod predsjednika, Dodik i režisar Kusturica su za maj ove godine najavili početak snimanja Kusturičinog novog filma Ljubav i rat u Trebinju. Dakle, ovo je prvi put i iz Banja Luke se u stvari u svijet šalje potvrđena vijest da zapravo mi snimamo film Ljubav i rat. Predsjednik Dodik je naglasio da je poseta Belučijeve velika čast za Srpsku i izrazio zahvalnost Kusturici na promociji Republike Srpske, jer su u posetu došli i cijenjeni direktori Kanskog i festivala u Maroku. Zahvalnost Emiru za mogućnost da se ovo desi. Ovdje su s nama i direktor Kanskog festivala i direktor festivala Maroku. U Maroku. Što govori o tome da Emir Kusturica može i jeste čovjek koji može da širi zaista pozitivne vijesti, pozitivnu energiju. U tom pogledu zaista ovo je zaista jedan lijepi događaj. Zahvalan sam Moniki što je ovdje i ovo je prvi put, a već u maju se vidimo u Trebinju gdje počinje da se snima ovaj film. Actually, it's the first time I come to Serbia and Republika Srpska. So difficult to say. Republika Srpska. And 49-godišnja Monika Belucci je izrazila radost zbog posete Banja Luci i potvrdila zajedničko snimanje filma, što će joj, kako je istakla, pružiti priliku da duže boravi u toj zemlji i bolje upozna njene stanovnike. Emir Kusturica je otkrio da će film Ljubav i rat snimati od maja do kraja jula i verovatno u oktobru uz pomoć predsjednika Republike Srpske. Posle prijama u Banja Luci, Monika Belucci se zajedno sa predsjednikom Srpske i našim režiserom uputila helikopterom u posetu Višegradu, odnosno Andrićgradu, gde se prošetala ulicom Mlade Bosne. Usledila je šetnja do Novog pozorišta, a zatim i Andrićevog instituta, tokom koje je Emir Kusturica slavnoj gošći i kanskom selektoru govorio o festivalskoj budućnosti filmskog grada. Na 6. Kustendorfu Monika je dočekana ovacijama posetilaca, učesnika festivala iz cijelog sveta i brojnim pitanjima predstavnika oko 70 domaćih i stranih medija. Monika Belucci je u Drvengradu provela 3 dana.